Vulin, zabrinutost zbog svega što se dešava u BiH. Lukač laže da će MUP postupati prema nametnutom Inckovom zakonu. U Republici Srpskoj 83 nova slučaja virusa korona, čak 29 novooboljelih iz Trebinja. Šeranić, stiglo više od milion vakcina. Bilećanka Ivona Šakotić, najljepša djevojka Srpske. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, a vi gledate vijesti u 16.30. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da su veoma zabrinuti zbog svega što se dešava u Bosni i Hercegovini i pritisaka koji postoje na Republiku Srpsku, te poručio da je Srbija protiv svakog nametanja. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin je rekao da ranije visoki predstavnik kao da je htio da se osveti svim narodima u BiH, te je nametnuo zakon koji kao da ima cilj da trajno zatruje odnose u BiH i trajno posvađa ljude koji tu žive. Mi smo veoma zabrinuti zbog svega što se dešava u BiH. Zabrinuti smo zbog pritisaka koji postoje na Republiku Srpsku, zbog toga što se nameću zakoni koji treba da nametnu istinu, a istina se zakonima ne može nametnuti, rekao je Vulin novinarima u Drvaru. On je dodao da su zabrinuti zbog toga što se takvi zakoni uvijek jedino odnose na Srbe, zbog mogućnosti da postanu politička batina kojom će se hapsiti neposlušnim, kao i zbog toga što se atmosfera u BiH na ovaj način veoma pokvarila. Vulin je apelovao da političari nikada ne nameću ništa, već da vode računa o demokratskim procedurama, jer to je jedini način da u BiH i cijelom regionu vladaju mir i razumijevanje. O diplomatskoj noti ambasade Ruske federacije u BiH, u kojoj navodi kako ne prihvata Kristijana Šmita za novog visokog predstavnika, Vulin je rekao da Rusija, kao jedan od garanta Dejtonskog sporazuma, ima pravo na svoje stavove koje ne može da komentariše. Mogu da komentarišem da smo kao država Srbija apsolutno protiv svakog nametanja, da ne možemo da prihvatimo nijednu odluku koju ne prihvataju tri konstitutivna naroda u dva entiteta koja čine BiH. Svaka promjena Dejtonskog sporazuma za nas je apsolutno neprihvatljiva i svako nepoštovanje procedura koje su proizašle iz tog sporazuma za nas su neprihvatljive, rekao je Vulin. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je da je laž da će MUP Srpske postupati u skladu sa nametnutim zakonom Valentina Incka i takve informacije nazvao medijskom manipulacijom. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske obratit će se nadležnim organima u Bosni i Hercegovini da bi se utvrdilo da li je neko od zvaničnika Srpske nelegalno prisluškivan, izjavio je ministar Dragan Lukač. Pa i ja sam vidio da u medijima da su iznešene nekakve razgovori koje apsolutno nisu u zakonskoj proceduri. Da li je to sada medijska manipulacija ili nešto drugo, u ovom trenutku ne mogu da govorim o tome, ali mi ćemo svakako ispred Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da se obratimo nadležnim organima i da vidimo o čemu se tu radi i na koji način se došlo do takvih informacija, da li su one stvarne, da li su ti razgovori stvarno postojali u tom obliku, da li ih je neko zvanično snimao ili je nelegalno prisluškivan bilo ko zvaničnika Republike Srpske, ili je to jedna medijska manipulacija za koju također možemo veoma često da vidimo na različitim portalima da se pojavljuje u našem medijskom prostoru. Uglavnom radit ćemo na tome pa ćemo provjeriti šta se dešava. Virus korona je potvrđen kod 83 osobe u Republici Srpskoj, a izvršeno je testiranje 385 laboratorijskih uzoraka. Najviše novooboljelih je iz Trebinja, 29 osoba. U Bileći je registrovano 8 novih slučajeva zaraze. Institutu za javno zdravstvo prijavljen je jedan smrtni slučaj. Radi se o ženskoj osobi srednje životne dobi iz Broda. U Republiku Srpsku je do 12. avgusta stiglo više od milion vakcina protiv virusa korona, a građanima su na raspolaganju vakcine 5 proizvođača, izjavio je Srbni ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. Ministar zdravlja Alen Šeranić rekao je da je prvu dozu vakcine u Srpskoj do sada primilo više od 28% odraslog stanovništva
i dodao da je posebno važno da se vakciniše populacija mlađa od 40 godina. Pozivamo sve građane Republike Srpske da pristupe vakcinaciji da bi se pripremili za sve ono što nas očekuje u septembru. Nema potrebe za oklijevanjem. Srpska ima značajne količine različitih vakcina za koje građani mogu da se odluče u konsultaciji s nadležnim ljekarom, istakao je Šeranić. On je naglasio da je proteklih mjesec dana većina kapaciteta zdravstvenih ustanova bila usmjerena na vakcinaciju, što daje rezultate i značajno povećava obuhvat vakcinacije. On je zahvalio građanima koji su se odazvali na vakcinaciju u prethodnom periodu, ističući da je njihova svijest o značaju imunizacije jedan od ključnih faktora u borbi protiv virusa. Zaključno sa 11. avgustom, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske uputio je prema zdravstvenim ustanovama više od 260.000 doza vakcina koje se daju kao prva doza i 173.357 druge doze vakcina. Time dolazimo do podatka da je više od 28% odraslog stanovništva vakcinisano prvom dozom vakcine, istakao je resorni ministar. Prema njegovim riječima, ovu sliku treba da upotpune podaci o osobama koje su vakcinisane u Srbiji, zbog čega se kontinuirano apeluje da prijave vakcinaciju u svoje timove porodične medicine. To nam je neophodno kako bismo upotpunili ove podatke, jer će veći obuhvat imunizacije omogućiti da drugačije razmišljamo o pooštravanju samih mjera u nekom narednom periodu, odnosno o kretanju ljudi van granica Republike Srpske, poručuje Šeranić. On je ukazao da predstoji veoma važan period, te da građani treba da budu svjesni da će, ukoliko bude manji obuhvat vakcinacijom, sa pogoršanjem same situacije individualna odgovornost direktno uticati na to kako će se razmišljati o mjerama. Tu prije svega mislim na mjere usmjerene na zajednicu, koje se odnose na ograničavanje radnog vremena, broj ljudi u zatvorenim prostorima te samo nošenje zaštitnih maski, objasnio je Šeranić. S druge strane tvrdi i drugi će razmišljati o tome na koji način će dozvoliti kretanje u narednom periodu ukoliko pokazatelji o imunizaciji budu niži. U nastavku slijede vijesti iz naše regije. U sali Skupštine opštine Berković je održana je treća redovna sjednica u sazivu 2020-2024. godina. Sjednica je počela sa radom u 9 časova, prisustvovalo joj je svih 13 odbornika. Donesene su odluka o usvajanju izvještaja o radu načelnika i opštinske uprave za 2020. godinu, odluka o izmjeni odluke o kreditnom zaduženju kao i druge odluke. Na sjednici su usvojeni izvještaje o radu javne ustanove Berković i sport, opštinskog odbora Crvenog krsta, opštinske boračke organizacije. U rejonu sela Vlaška i Morče aktivan je požar koji je zahvatio šumu i nisko rastinje, a požarna linija veoma se brzo mijenja, potvrdili su u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici Trebinje. S obzirom da je vatra veoma brzo zahvatila nisko rastinje, ekipe vatrogasaca iz Trebinje i Lastve te radnici Centra za gazdovanje kršom nastoje vatru odbiti od kuća u ovim selima. Za sada stambeni i pomoćni objekti nisu ugroženi. Požar na području Bileće još je aktivan u rejonu sela Mirilovići gdje je vatra oko kilometar udaljena od kuća, ali vatrogasci kontrolišu požarnu liniju, rekao je srni komandir teritorijalne vatrogasne jedinice Bileća Radomir Radmilović. Bilećki vatrogasci danima se bore sa požarima, a u gašenju im pomažu trebinske kolege, pripadnici civilne zaštite Bileća, zaposleni u opštini i javnim institucijama te brojni mještani. Kulturno-umjetničkim programom u prisustvu sportista i gostiju večeras će svečano biti otvorena 146. Nevesinska olimpijada. Kako je najavljeno, ovogodišnju manifestaciju tradicije i viteštva otvorit će ministarka financija u vladi Zora Vidović. Iako su prva takmičenja već odavno počela, svečano otvaranje se po tradiciji priređuje veče uoči konjskih trka, koje su više od jednog vijeka prepoznatljivo obilježje avgustovske svetkovine u Nevesinju. Organizator manifestacije je opština Nevesinje, a pokrovitelj vlada.
Kulturno-umjetnički program na centralnom gradskom trgu u Nevesinju počinje u 21 čas. Očekuje se prisustvo nekoliko hiljada posjetilaca, sportista i gostiju iz Republike Srpske i regiona. Organizatori su najavili raznovrsne muzičke i zabavne sadržaje. Kao specijalni gost ovogodišnjeg programa nastupit će članovi orkestra Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, a bit će priređen i vatromet. Profesor Đorđe Dabarčić dobitnik je brojnih nagrada i priznanja za poeziju. Objavio je 7 zbirki pjesama i 2 romana. Krst na Stambolskoj kaldrmi je svjetlost dana ugledao 2013. godine, a ove godine iz štampe je izašao roman Tučevska molitva. Na konkursu poezije Sremsko-Karlovački pjesnički brodovi 2021 osvojio je drugu nagradu za pjesmu Trifunov nokturno, posvećenu pjesniku Dušku Trifunoviću. Priznanje nedavno stiglo i od strane Balkanske pjesničke unije iz Sarajeva za iskazan kvalitet pjesničke kreacije iskazane u pjesmama Pleti Sanka i Nevjesta Nemira. Književni klub Srpsko-Bugarskog prijateljstva preveo je neke od Dabarčićevih pjesama na bugarski jezik i izrazio želju da na bugarski prevede i kompletnu zbirku poezije Pleti Sanka, kao i roman Tučevska molitva. Na praznik Preobraženja Gospodnjeg 19. avgusta u Avtovcu će biti održan fudbalski turnir Kup Preobraženja, čiji su organizatori Kulturno-sportski centar i Avtovački rodoljubi. Kotizacija za učešće na ovom turniru iznosi 70 maraka. Prijave se mogu izvršiti do 18. avgusta do 18 časova. Avtovački kup Preobraženja predstavlja završetak ovogodišnjeg kulturno-sportskog ljeta, manifestacije koju je u saradnji sa javnim ustanovama inicirala opština Gacko. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da ono što Srbiju brine jeste jačanje kosovskih bezbjednosnih snaga. Odgovarajući na pitanje jesu li najavljene vježbe NATO-a na Kosovu i Metohiji zaista samo rutinska stvar ili prilog očuvanju bezbjednosti u pokrajini ili one imaju i političku konotaciju i poruke, Vučić je rekao da je na Kosmetu nakon povlačenja ruskih snaga 2000. godine samo NATO. Vučić je istakao da to što Priština i dalje ne vraća zemljište manastiru Visoki Dečani, a što je dužna da uradi, govori i o snazi pritiska nekih drugih na prištinske vlasti. Titulu najljepše djevojke Srpske ponijela je Bilećanka Ivona Šakotić. Jubilarni 25. izbor za Mis Republike Srpske održan je u Nevesinju u sklopu 146. Nevesinjske olimpijade. Nevesinje je sinoć bilo centar glamura, mladosti i ljepote. Mis Republike Srpske je... Mis Republike Srpske za 2021. godinu je djevojka pod rednim brojem 6, Ivona Šakotić iz Bileće. Čestitamo od srca. Molimo vas veliki pobjednički aplauz za Mis Republike Srpske za 2021. godinu i sve ostale učesnice. 17-godišnja Bilećanka Ivona Šakotić odnijela je titulu Mis Republike Srpske za 2021. godinu. Prirodna, lijepa i nježna Ivona učenica je 3. razreda ekonomske škole u Bileći. Ova mlada Bilećanka zauvijek će pamtiti 13. avgust i glamurozno veče u Nevesinju. Zaista prelijep osjećaj, oduševljena sam, ovo je za mene jedno novo iskustvo. Ovo nisam očekivala, ali zaista prelijepo. Do sada nisam imala nekog velikog iskustva u modelingu. Ovo je moj prvi izbor za Mis Republike Srpske, za Mis BiH. Prezadovoljna sam, jedno novo iskustvo, upoznala sam nove prijatelje, nove prijateljice zapravo i zaista sve su fantastične i željela bih ovim putem da se zahvalim direkciji koja je prema nama zaista pokazala jedno veliko poštovanje, odgovornost i ono sve najljepše.
Jubilarno 25. takmičenje za Mis Republike Srpske okupilo je 19 djevojaka iz svih krajeva Republike Srpske, a njih 12 sinoć je izabrano da učestvuje na izboru za Mis Bosne i Hercegovine, koja će predstavljati našu državu na izboru za Mis svijeta. Cijela manifestacija protekla je u jubilarnom ozračju, jer ovo je naš već veliki jubilej, 25 godina rada, to nije malo. I u uslovima u kojima radimo u cijeloj Bosni i Hercegovini, ovo je veliki uspjeh. Zahvaljujem se i svim građanima i svima onima koji su došli na samu manifestaciju i vjerujem da su uživali, vidim po reakcijama da je ovo zaista bilo jedno fantastično večer i da su djevojke imale adekvatnu podršku. Večer glamura, ljepote i mladosti vodila je bivša misica Bosne i Hercegovine za 2008. godinu Tanja Vuković, koja je te godine predstavljala našu državu na izboru za Mis svijeta u Južnoj Africi. Zaista sam to činila sa ponosom, stekla sam predivna iskustva kako životna, izdvojila bih svoja divna prijateljstva, putovanja, tako da mogu da razumijem večerašnju euforiju svih ovih djevojaka. Ljepota je relativna stvar, prosto ne može se svakome jedna djevojka svidjeti, ali ono što čini jednu djevojku kvalitetnom predstavnicom svoje zemlje na takvom jednom glamuroznom izboru jeste, pored svoje ljepote, i šarm, i harizma, komunikativnost, poznavanje stranih jezika, tako da ljepota je u suštini samo jedan paravan, naravno, koji se traži, ali ono istinski, ono suštinski što je u vama dolazi do izražaja i nešto je... Da kažem, i najbitnije je da sutra sa ponosom predstavljate svoju zemlju na jednom tako važnom izboru kakav izbor za Mis svijeta. Državno finale Bosne i Hercegovine za Mis svijeta najavljeno je za 17. septembar, a ovogodišnji izbor za Mis Republike Srpske organizovan je u sklopu 146. Nevesinske olimpijade. Izbor je održan u organizaciji Direkcije za izbor Mis Bosne i Hercegovine pod pokroviteljstvom opštine Nevesinje i uz podršku brojnih sponzora. Tropski talas sjevera Afrike stigao je u Republiku Srpsku. Meteorolozi kažu, ovo je samo početak tropskog talasa jer se u narednim danima očekuju temperature do 40 stepeni Celzijusa. Meteorolozi najavljuju pakleni vikend, a vrh toplotnog talasa bit će u ponedjeljak sa temperaturom od 40 stepeni. Detaljniju vremensku prognozu gledamo u nastavku. Tokom dana sunčano i veoma toplo uz malu dnevnu oblačnost, dosta mjesta i vruće. Vjetar slab do umjeren, pretežno sjeveroistočni i istočni. Najviša dnevna temperatura od 30 do 36, na jugu i sjeveru oko 38. Na jugu tropska noć. Tokom jutra i dana sunčano, veoma toplo i vruće uz malu dnevnu oblačnost. Sutra vjetar slab do umjeren, pretežno istočni i jugoistočni u Hercegovini južnih smjerova. Minimalna jutarnja temperatura od 15 do 21, na jugu do 26, najviša dnevna temperatura od 31 do 37, na jugu i sjeveru oko 39 stepeni. I bilo je to sve u vijestima. Ugodan ostatak vikenda.